Vino s tradicijom. Iz srca Hercegovine. Čarolija okusa. Podrumi Andrija. U vikend izdanju emisije Crno i bijelo donosimo pregled događaja koji su obilježili sedmicu. Usvojena odluka o izgradnji bloka 7 termoelektrane Tuzla. Na naslove i izvještavanja srbijanskih i srpskih medija o dešavanjima na Tuzlanskoj kapiji reagovala udruženja, zvaničnici ali i porodice žrtava. Živinice, Banović i Kladelj dobijaju regionalnu deponiju. BH političari predali odgovore na upitnik Europske komisije. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Tahir Žustra. Prinos za ponos. ZP Hibridi. Institut za kukuruz. Zemun Polje. Poštovani gledatelji, dobroveče u vikend izdanju emisije Crno i bijelo. Vrijeme je za pregled događaja koji su obilježili sedmicu na izmaku. Predstavnički dom Parlamenta Federacije BiH u četvrtak je odobrio 6 odluka vezanih za izgradnju bloka 7 termoelektrane Tuzla. Elektroprivreda naše zemlje za projekat izgradnje bloka 7 bi se trebala kreditno zadužiti za 1,4 milijarde maraka kod Izvozno-uvozne banke Narodne Republike Kine, za što je dobila garanciju federalne vlade. Bosna i Hercegovina je jedan od najvećih izvoznika električne energije u regionu i taj status treba i da zadržimo, a investiranje u izgradnju bloka 7 upravo će nam omogućiti da zadržimo taj status, ali i osigurati siguran plasman uglja i time opstanak rudnika, poručeno je u četvrtak iz Vlade Federacije i Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Evo izjava. Mogu izraziti ogromno zadovoljstvo i jednu veliku sreću da je ova odluka donesena gotovo jednoglasno, što znači da je Bosna i Hercegovina, Federacija Bosne i Hercegovine, Parlament Federacije Bosne i Hercegovine danas donio odluku o dugoročnoj energetskoj nezavisnosti Bosne i Hercegovine, o dugoročnoj stabilnoj proizvodnji električne energije u Bosni i Hercegovini i opredijelio se da stare tehnologije zamijenimo novim, savremenim tehnologijama, savremenim blokom koji će omogućiti proizvodnju električne energije po cjenovno konkurentnim, prihvatljivim cijenama uz ekološki prihvatljive parametre. Ova investicija koja je, dakle, u krajnjoj liniji će biti oko gotovo 2 milijarde maraka, ide u Tuzlu. Na određen način znate da postoji određena latentna napetost u Tuzli, odnosno na Tuzlanskom kantonu, kako ništa značajno se tamo ne radi, da strateške investicije kao što je autoput, jel, promašio je jedin od velikih gradova u Bosni i Hercegovini, promašio je Tuzlu i na ovaj način, određen način, da kažem, uvodimo na određen način i pravdu u ravnomjernu raspoređenost investicija u Federaciji Bosne i Hercegovine, pa prema tome i cijeloj Bosni i Hercegovini. Žrtve zločina na Tuzlanskoj kapiji ni 24 godine nakon ovog monstruoznog čina nemaju mira. Nekoliko puta do sada mediji iz Srbije i BH entiteta Republika Srpska pokušavali su umanjiti težinu zločina i negirati ga. No večernje novosti ovoga puta otišle su korak dalje, predstavljajući žrtve kao zločince dok je zločincu dodijeljena uloga mučenika. Naime, ove novine, čiju su vijest prenijeli brojni mediji u našoj zemlji i regionu, pozivajući se na studiju koju potpisuje bivši visoki oficir vojske RS-a Ilija Branković, tvrde, između ostalog, da se u centru Tuzle 25. maja 1995. godine dogodila, citiram, simultana teroristička eksplozija. Neki smatraju da trebamo ignorisati, ali o ovome nećemo i ne smijemo da šutimo, poručili su iza Tuzlanskog udruženja 25. maj kapija. Ovo je događaj koji je obilježio sedmicu, a mi vas upozoravamo da neke scene iz priče u nastavku mogu biti potresne.
Na Tuzlanskoj kapiji 95. nije eksplodirala granata sa Ozrena, kako je iskonstruisano presudama suda BiH. Ovim je riječima najavljen prilog u centralnom dnevniku jednog od tri javna emitera u Bosni i Hercegovini, Radioteleviziji Republike Srpske, u čijem nastavku se navodi da se na Tuzlanskoj kapiji dogodila simultana teroristička eksplozija 7 koordinisanih detonacija. To piše u konačnom izvještaju, kako ih naziva RTRS, međunarodnih eksperata koji su izvodili simulacije događaja na poligonu u Nikincima u Srbiji. Samo na taj način, kako je utvrđeno, bilo je moguće da na ovom mjestu pogine 71 osoba, a u detonacijama bude ranjeno više od 300 ljudi. Vijest su u originalu objavile Večernje novosti, tumačeći analizu nazvanu Diverzija na Tuzlanskom trgu kapija, u kojoj su od 71 žrtve imenom i prezimenom izdvojili jednog mladića i jednu djevojku, tvrdeći da se na osnovu povreda na njihovim tijelima oni sami mogu dovesti u vezu sa navodnim terorističkim činom, a čak 27 osoba žrtava sa Tuzlanske kapije mogu uslovno označiti kao potencijalni bombaši samoubice. Preživjelim žrtvama zločina na kapiji i porodicama stradalih još jednom je dirnuto u najbolniju ranu. Oni su pomenuli dvoje djece koji su ubijeni bez ikakve potrebe. Dovoljno njenoj majci što je morala ukopati, dovoljno je ocu tog momka koji je morao gledati skasapljeno tijelo mladića da bi ponovo proživljavali sve nakon 20 i nešto godina. Ja sam, evo iskreno da vam kažem, imao nekakvu nadu da će sa promjenom vlasti u Srbiji neko doći dovoljno pametan, dovoljno jak, dovoljno human da kaže jeste, desili su se zločini. No umjesto priznanja, žrtve su dobile još jedan udarac. Novak Đukić, jedini procesuirani i osuđeni za zločin na Tuzlanskoj kapiji, danas je slobodan čovjek pod zaštitom Republike Srbije, koja i dalje negira zločine počinjene na teritoriji Bosne i Hercegovine. Upravo činjenica da Srbija, suprotno međunarodnom pravu, odbija izručiti zločinca, razlog je što režim Srbije bruka cijelu Srbiju i vrši brutalnu propagandnu aktivnost osporavanja pravosnažne presude na način koji je nemilosrdan i monstruozan, baš kao i zločin počinjen 25. maja 1995. godine, smatra prvi čovjek Tuzle Jasmin Imamović. Pronašli su dakle nekog generala koji se usudio potpisati mišljenje, njegovo dakle mišljenje je iznad presude, istine, pravde, da su žrtve krive, a ne ubica i ubice. Napominjemo da ovaj strašni zločin koji je bio uvod u genocid u Srebrenici, ovaj zločin je počinjen 25. maja 1995. a genocid u Srebrenici 11. jula, negiranje ovog zločina, zaštita ubice i zločinca, na izručivanju ovog ubice ugrožava stabilnost, mir na Balkanu, pravdu, istinu, ugrožava sve ljudsko. Analizu rekonstrukcije događaja na Tuzlanskoj kapiji, koja je vršena u Srbiji, potpisuje Ilija Branković, bivši visoki oficir Vojske Republike Srpske, a kao legitiman izvor činjenica uzima je i Centar za istraživanje ratnih zločina Republike Srpske. Gradonačelnik Tuzle uputio je javni poziv vlastima Srbije da poštuju pravosnažnu sudsku odluku i izruče ratnog zločinca Novaka Đukića vlastima Bosne i Hercegovine. Iz udruženja 25. maj kapija poručuju da će, kada konačno bude formirana vlast u Bosni i Hercegovini, zahtijevati da se ustanovi ko je krivac za slobodu Novaka Đukića. Imamo mi svako moralno ljudsko pravo da tražimo od Evropske unije, svih institucija Evropske unije, da se blokira put, odnosno ulazak bilo koje države koja na svojoj teritoriji drže presuđene ratne zločince, a ne želi da izruči pravosuđu države u kojoj je počinjen zločin ili ne želi da stavi da leže zatvorsku kaznu. Podsjećamo, Novak Đukić je proglašen krivim da je kao komandant taktičke grupe Ozren Vojske Republike Srpske 25. maja 1995. godine naredio artiljerijskom vodu da iz topova granatira grad Tuzlu. U februaru 2014. on je pušten iz zatvora nakon što je Ustavni sud Bosne i Hercegovine zbog pogrešne primjene zakona ukinuo presudu kojom je bio osuđen na 25 godina zatvora. Sud Bosne i Hercegovine je u junu 2014. Đukiću smanjio kaznu na 20 godina, a njegov branilac je nekoliko dana kasnije obavijestio nadležne organe da je osuđeni na liječenju u Srbiji. Viši sud u Beogradu još nije održao ročište na kojem bi bilo razmatrano preuzimanje izvršenja 20-godišnje zatvorske kazne na koju je sud Bosne i Hercegovine osudio Novaka Đukića.
Tri općine u Tuzlanskom kantonu odlučile su se ozbiljno pozabaviti problemom odlaganja otpada, a deponija koju grade uskoro bi iz kantonalne mogla prerasti u regionalnu. To su općine Kladanj, Živinice i Banovići, a zamišljeno je da to bude jedna savremena regionalna deponija za koju su već pronađena financijska sredstva. Na ovaj način riješilo bi se odlaganje otpada za više od 120.000 stanovnika. Oko 16 miliona konvertibilnih maraka koštac će regionalna deponija na koju će se dovlačiti i deponovati smeće s područja Živinica, Banovića i Kladnja. Priča je ovo stara već nekoliko godina, no od ovog mjeseca sve je već spremno za početak njene gradnje. Projektom je predviđena i izgradnja sanitarnog bloka i postrojenja za razdvajanje i reciklažu, a ukoliko sve bude išlo po planu, regionalna deponija trebala bi biti izgrađena u roku od 2 godine. Ono što mi želimo unaprijediti je naknadna obrada otpada. Kroz naknadnu obradu otpada želimo napraviti reciklažno dvorište gdje bi razvrstavali otpad i želimo dakle unaprijediti i taj dio gdje bi mogli napraviti također dvorište gdje bi dovozili građevinski materijal od koga bi proizvodili onaj ciglu i željeli smo u tom projektu da nam feasibility studija da odgovor da otpad od guma probamo reciklirati i da tu napravimo i asfaltnu bazu. Već naredni mjesec upravo na ovom lokalitetu trebalo bi početi ograđivanje regionalne deponije EkoSep Živinice Banovići Kladanj kao i izgradnja protivpožarnog puta, a izgradnja cjelokupne deponije očekuje se naredne godine. Osim 6 miliona eura, koliki je iznos kreditnog zaduženja kod Evropske banke koje će vraćati općine Kladanj, Živinice i Banovići, projekat će potpomoći i švedska vlada u iznosu od 2 miliona konvertibilnih maraka. Sa tim inicijalnim sredstvima koje je Federalno ministarstvo okoliša i turizma je donirano, krenut će te aktivnosti. Ostala sama izgradnja tijela deponije, upravne zgrade, reciklažnog dvorišta i ostalog, će, ja mislim, krenuti iduće godine kada budu operativna i kad se provede postupak javne nabavke za izvođača, znači sredstva će biti od Evropske banke. Riječ je o 21 hektaru zemljišta koje se nalazi na prostoru općina Banovići i Živinice na lokalitetu nazvanom Separacija 1, a njenom izgradnjom uveliko bi se riješio problem stvaranja ilegalnih mini deponija. Ukoliko naša deponija bude na vrijeme otvorena, evo nadam se za 2 godine taj projekat da se u potpunosti završi, smatram kada budemo imali kvalitetniju alternativu i bliži odvoz, da bi se i ovaj dio divljih deponija sigurno smanjio, sigurno za nekih 50%. Procjenjuje se da svaka osoba dnevno proizvede i do 1 kg smeća. Ako uzmemo u obzir da u Tuzlanskom kantonu živi oko 500.000 stanovnika, to znači da se na području samo ovog kantona dnevno proizvede oko 500 tona otpada. Sav taj otpad, nažalost, ne završava na mjestima predviđenim za odlaganje, zbog čega je u Federaciji Bosne i Hercegovine do sada registrovano preko 3.000 divljih deponija. Stoga su upravo regionalne deponije, kao što će biti ova u Živinicama, Banovićima i Kladnju, veliki korak u rješavanju ovog ekološkog problema. Zato što se BiH političari nisu uspjeli usaglasiti oko odgovora na 23 pitanja, iz upitnika Evropske komisije predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik u ponedjeljak je evropskim zvaničnicima u Briselu uručio nepotpune odgovore na 655 dodatnih pitanja. Inicijativa za monitoring evropskih integracija se stoga obratila otvorenim pismom tražeći da Vijeće ministara BiH i Direkcija za evropske integracije upoznaju javnost s razlozima nedostavljanja odgovora. Na dostavljanju odgovora na 655 dodatnih pitanja iz upitnika Evropske komisije radilo je više od 1000 državnih službenika, raspoređenih u 35 grupa. Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije BiH protekle srijede je u zdravstvenim ustanovama organizovao polusatni protest u vrijeme pauze. Bio je to protest, kako kažu, zbog ukidanja reprezentativnosti ovog saveza i ujedno podrška kolegama u Unsko-sanskom kantonu, koji su u ponedjeljak počeli štrajk.
Podsjećamo, kantonalni sud u Sarajevu poništio je reprezentativnost ovog federalnog saveza i postupak je vraćen prvostepenom organu na ponovno odlučivanje, odnosno Federalnom ministarstvu rada i socijalne politike. Ovom odlukom ugrožen je rad doktora u cijeloj federaciji, navode iz saveza koji broji 4400 članova. Naše osnovno pravo je da možemo sebe da zastupamo i da budemo socijalni partneri, ništa drugo ne tražimo. Odluku o reprezentativnosti resorno federalno ministarstvo trebalo bi donijeti u narednih 15 dana. Ukoliko odgovor bude negativan, Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije pokrenut će generalni štrajk na nivou cijelog entiteta. februar ostat će upamćen kao jedan od tragičnijih dana u Tuzli. Tada je u popodnevnim satima izbio požar na velikoj pijaci i sa sobom donio tugu i neizvjesnost za veliki broj pijačnih trgovaca. Nakon dvosatnog angažmana vatrogasaca, požar je ugašen, a tužilaštvo je nakon toga izvršilo i uviđaj. Kao jedan od koraka ka ponovnom pokretanju rada pijace jeste i korekcija u njenom radu. Detalje ima kolega Azur Delić. Sanja Zahirović je dugogodišnja trgovkinja na pijaci. Prodaja tekstila bila je jedini izvor finansiranja njene porodice. Od ovog novca školovala je i dijete i baš kada je prodaja robe krenula na bolje, desila se nesreća, veliki požar na pijaci. Zbog toga je 26. februar tužna prekretnica u njenom životu, no Sanju najviše boli, kako kaže jalovi odgovor nadležnih. Niko ništa nama zvanično ne govori, ja sa 1000 maraka ne mogu ništa. Svaki dan su znači izdaci, ja sam na biro, suprug je na biro, znači školujem dijete. Ja svaki dan imam, znači svaki dan idu, svaki dan imaš troškove, ali niko ti to neće namiriti. Ja, mi smo od ovo hranili porodicu, nikad ništa nisam dobila ni od opštine, ni od koga niti sam tražila. Znači, borila sam se na način koji sam mogla da se borim. Ipak, sada kada joj je potrebna pomoć, prema njenom mišljenju ona izostaje ili sporo dolazi. Sanja i ostalih 43 pijačnih trgovaca još uvijek ne znaju kada će početi sa radom, jer se trenutno čeka konačan izvještaj komisije. Ovaj izvještaj, jednostavno kazano, dat će uvidu štetu i trenutno stanje, te će svi trgovci velike pijace moći ponovo početi sa radom. Vezano za rad pod nastrešnicom još uvijek čekamo, znači, da se komisija koja je formirana od strane grada Tuzla, da dobijemo zvanično izvještaj o sigurnosti rada pod nastrešnicom. Ono što su neki preliminarni rezultati, što mi možemo reći da oštećenja nisu velika, s tim što moramo uraditi neke mjere sanacije, učišćenje, uređenje, da bismo mogli krenuti sa radom. A sa radom su danas krenuli prodavači voća i povrća, i to u dvorištu pijace. Ovo je prvi značajniji korak ka oživljavanju pijace, jer oko 10 stalnih trgovaca voćem i povrćem nastavlja sa radom. Među njima je i Senija Bubić, koja se ovom djelatnošću bavi već 25 godina. Kaže, nakon rata požar na pijaci je nešto najstrašnije što je ikada vidjela, no i Senija još uvijek čeka da se vrati na svoje staro mjesto za prodaju. Pa 7 dana. Tako su nam rekli, do 7 dana, pa ćemo se ponovo vratiti, samo da se to sanira, počisti i to. Osim čišćenja, trgovci čekaju i da elektrodistribucija isključi struju kako bi se uspješno krov uredio. Čekajući izvještaje naredne korake nadležnih, svaki dan je za njih, kažu trgovci, nastavak agonije koja je tragično počela tog 26. februara. Poštovani gledatelji, crno i bijelo je završeno. Sve propuštene sadržaje iz ove ali i drugih emisija možete pogledati na našem YouTube kanalu gdje nas i uživo možete gledati. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak vikenda. Svako dobro.